Tači je istakao da realnost na Zapadnom Balkanu nije u skladu sa njegovim očekivanjima i očekivanjima Evropske unije, ali i da je primetio približavanje u stavovima između nemačke kancelarke Angele Merkel i predsjednika Francuske Emmanuela Macrona. Međutim, on navodi da nije naročito ohrabren. Neki su mislili da sve može da se desi samo da se priznaje Kosovo i da se tako završi. Ali nije u stvari tako. Ja nisam vidio takav poziv za priznavanje Kosova ni od Merkela ni od Makrona upućeno predsjedniku Srbije Vučiću. Ali nisam vidio ni spremnost za poziv u isto vrijeme da i pet druge zemlje Europske unije da priznaju Kosovo. Kosovski predsjednik je dodao da je antievropsko ponašanje Srbije i odobravanje toga od strane Evropske unije dovelo do zamrzavanja Kosova od strane pet zemalja Evropske unije, od Španije, Grčke, Rumunije, Slovačke i Kipra. Svi smo svjedoci da i posle 20 godina, posle završetka rata i 11 godina nezavisnosti Kosova, Srbija nastavlja da ugrožava Kosovo, da se ponaša na neevropski način, a isto vremena već godinama Evropska unija čuti oko tog antievropskog ponašanja Srbije u odnosu na Kosovo. Tači je zaključio da je posljedica toga nemogućnost Kosova da napravi konkretne korake ka članstvu u Evropskoj uniji i NATO-u. Dijalog počet 2011. pored dodirljivih rezultata sad je blokiran definitivno od strane Srbije, koja je uslovila nastavak pregovora sa raznim smetnjama. Sa druge strane, zbog negativnog uticaja Srbije, odnosi Kosova sa Bosnom i Hercegovinom danas, nažalost, su na najnižem mogućem nivou. Sada, između Kosova i Bosne i Hercegovine, ne postoje slobodno kretanje ljudi između dve zemalja. Tači je napomenuo da je paradoksalna situacija u kojoj je Evropska unija ukinula vize građanima Bosne i Hercegovine, a da to nije učinila za građane Kosova. Na konferenciji je bilo reči i o korigovanju granica. Tači je ponovio svoj stav da se Preševo, Bujanovac i Medveđa priključe Kosovu bez ugrožavanja centimetra Kosova. On je istakao da će platiti cenu ako je to njegova greška.